Poštovani gledalci, pratite žurnal. Ovo su neke od naših tema. Tri osobe preminule od posljedica virusa korona i danas više od 500 novih slučajeva. Veliki odziv građana na vakcinalnom punktu u Delti. Premijer Zdravko Krivokapić pozvao parlamentarnu većinu da usvoje budžet i zakone iz projekta Evropa Sad. Poručuje kako Crna Gora više ne smije da čeka i da će uskoro predstaviti kapitalni projekat Evropa odmah. Raste štednja u doba pandemije. Depoziti u bankama od početka godine iznose više od 4 milijarde eura, gotovo polovinu štede fizička lica. Ilija Vukotić, debitant na spisku fudbalske reprezentacije. U ponedjeljak kiša do 22 stepena. Još tri osobe preminule su od posljedica virusa korona, najnoviji su podaci Instituta za javno zdravlje. Preminuli su pacijenti iz Herceg Novog, Budve i Kotora. Najmlađi je imao 68 godina. Među 2769 uzoraka otkrivena su još 552 slučaja infekcije. Oporavljeno je 497 pacijenata, pa je ukupan broj aktivnih slučajeva 5484. Vakcina Pfizer od danas je u glavnom gradu dostupna na tri lokacije. U Delta Cityju je interesovanje građana danas bilo veće nego prethodnih dana. Kako su kazali našem Aleksandru Kaleziću, uglavnom ih je povećan broj inficiranih ovih dana naveo da se vakcinišu. Iz Doma zdravlja najavljuju nove poteze kako bi broj vakcinisanih bio još veći. Ako se situacija sa koronavirusom ne poboljša od 1. decembra, moguće je uvođenje obaveznih COVID potvrda za javnu upravu, javni prevoz, tržne centre, poslovne prostore i teretane. Ova najava navela je građane na veći odziv za vakcinaciju. Veliki broj građana odlučio je danas da primi Pfizer vakcinu u tržnom centru Delta City, gdje je vakcinacija omogućena i nedeljom. Poslednja dva dana primjećen je porast građana koji se vakcinišu i porast je znatno veći nego u prethodnom periodu. Pretpostavljamo da su građani uvidjeli da je porast zaraženih veći i odlučili su se za vakcinaciju. Građani se najviše opredjeljuju za Pfizerovu vakcinu, naročito je biraju kao treću dozu nakon dvije doze Sinopharma. Za Pfizerovu, ja sam primio dvije kineske i sad preporučuju Pfizer. I za Pfizerovu ja i supruga. Prve dvije doze su bile kineske, Sinopharm, treća Pfizer. Neki miks da napravim. Mene iskreno za vakcinaciju dosta smrtnih i tragičnih slučajeva u mojoj užoj i široj porodici. Želim čisto nešto da radim zbog sebe i zbog mojih starijih kući. To je to, da ispunim ovu svoju dužnost. Šta vas je navelo da se vakcinišete? Pa situacija ova kakva je, preporuke, godine. Zaštita pre svega od ovog virusa i smatram da je to obaveza i jedini način da se na neki način sačuvamo od koronavirusa. Preporučujem svima. Dosta ljudi poznajem što su otišli na bolničkim liječenjima gdje im je vakcina mnogo, mnogo pomogla. Tako da vakcinišemo se i da izađem iz ovog čuda više. Što i sebe, to i drugim. Piranić ističe da je vakcina Pfizer od danas dostupna u Vojno-medicinskom centru, Tržnom centru Delta City i Univerzitetskom. U VMC-u će vakcina biti dostupna svakim radnim danom od 16 do 20 časova. Aleksandar Kalezić, Prva televizija. Sastanak parlamentarne većine koji je inicirao Demokratski front biće održan sutra u 12 sati. Sve partije najavile su dolazak. Ispred Demokrata sastanku će prisustvovati poslanici Momo Koprivica i Zdenka Popović. Iz URE dolaze Miloš Konatar i Zoran Mikić. Iz te partije kažu kako očekuju da će se konačno riješiti politička situacija. Dolazak je najavio i lider SNP-a Vladimir Joković, koji je za prvu kazao kako vjeruje da će se dogovoriti.
Osim njega dolaze i predstavnici Demosa, Ujedinjene Crne Gore, Radničke partije i Civisa. Predsjednik vlade Zdravko Krivokapić pozvao je najveće konstituenta parlamentarne većine da se pridruži zajedničkim partnerima i da na vrijeme izglasaju budžet kao i više od 10 zakona koji su dio projekta Evropa sad, kako bi i građani već od 1. februara naredne godine dobili značajno uvećane plate. Poziva ih jer, kako kaže, Crna Gora više ne smije da čeka. Kaže kako se pita kome smeta projekat od koga najdirektnije zavisi kvalitet života građana i da li je rekonstrukcija vlade važnija od rekonstrukcije zarada, investicija, tužiločkog savjeta, nerasvjetljenih ubistava. Kaže kako će uskoro građanima predstaviti i kapitalni projekat Crna Gora odmah, koji predstavlja plan održivog infrastrukturnog razvoja. Zašto ja ne dodam ostati? Zbog... Predsjednik države Milo Đukanović reagovao je na izjavu šefa parlamenta Alekse Bečića da će nakon usvajanja dopuna zakona o lokalnoj samoupravi imati zakonsku obavezu da uskladi odluku o raspisivanju izbora u Mojkovcu, Petnici i Cetinju. Navode kako je krajnji rok za raspisivanje izbora bio 6. oktobar i kako je ta odluka već duže od mjesec dana sastavni dio pravnog poretka, te da vladajuća koalicija pokušava da nametne Đukanoviću nepoštovanje vlastitih odluka donijetih u skladu sa Ustavom i zakonima. U saopštenju navode kako se time krši ustavno načelo da zakon ne može imati povratno dejstvo osim ako to zahtjeva javni interes. Poručuju kako je i pravnicima, pripravnicima jasno da se prava i obaveze ne mogu propisivati kako kome padne na pamet. Kažu kako je bilo bolje da je uoči raspisivanja izbora predsjednik parlamenta reaktivirao odbor za izborno zakonodavstvo da predloži parlamentu zakone koji regulišu tu oblast, ali da je on imao, kako kažu, druge prioritete poput rekonstrukcije vlade i uvođenja DF-a u nju. U reagovanju iz Bečićevog kabineta, koje potpisuje savjetnica Dubravka Joksimović, navode kako Đukanović prelazi na teren manipulacija, baveći se Demokratskim frontom i podsjećaju da je on kao premijer prije nekoliko godina pozvao DF da uđe u vladu. Navode kako nisu dobili odgovor na nekoliko važnih pitanja, poput onog na osnovu kog zakona je prošle godine donio odluku o odgađanju izbora u Tivtu, te da li su tek mjesec dana nakon te odluke u Skupštini usvojili dopunu zakona o lokalnoj samoupravi, kojom se daje mogućnost da se produži mandat skupštinama opština uslijed vanredne situacije. Ponavljaju da je jedan od većih javnih interesa Crne Gore u ovom trenutku objedinjavanje lokalnih izbora. Čućemo i ostale vijesti. Rifat Fejzić reizabran je za reisa Islamske zajednice u Crnoj Gori. Njega je na tu poziciju izabralo posebno izborno tijelo na sjednici koja je održana u zgradi Mešihata u Staroj Varoši u Podgorici. Fejzić funkciju reisa obavlja od 2003. Ministar financija i socijalnog staranja Milojko Spajić saopštio je da će Crna Gora već u prvom kvartalu sljedeće godine biti na predkriznom nivou bruto domaćeg proizvoda. Spajić je ovo kazao nakon što je ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović na Twitteru objavio grafikon na kome je uporedio ekonomski oporavak države nakon 2009. i nakon 2020. godine. Crna Gora je prva zemlja Zapadnog Balkana koja je ostvarila saradnju u oblasti telemedicine sa Njemačkom, saopštila je direktorica kliničkog centra Ljiljana Radulović. Kako se navodi u saopštenju, ona je na skupu u Meljinama kazala da se radi na digitalnoj transformaciji zdravstvenog sistema. Radulović je istakla da to znači brojne promjene ne samo u IT sektoru, već i u načinu razmišljanja i zdravstvenih radnika i korisnika zdravstvenih usluga. Socijaldemokratska partija predala je listu za lokalne izbore na Cetinju. Nosilac liste SDP i građani Svim srcem za Cetinje je Nikola Đurašković. Navode kako su na njihovoj listi 16 nestranačkih ličnosti, profesionalno ostvarenih pojedinaca koji svoje znanje i stručnost stavljaju u funkciju razvoja Cetinja. Građanski pokret URA predao je izbornu listu za predstojeće lokalne izbore u Mojkovcu koji su zakazani za 5. decembar. Nosilac liste je Ivan Ašanin. Lider građanskog pokreta Dritan Abazović rekao je da je ta partija u prethodnom periodu pokazala da može. U URI su sigurni da će poslije izbora biti jedan od konstituenata vlasti u Mojkovcu.
Pandemija koronavirusa je čitavom svijetu donijela mnogo neizvjesnosti. Građani su zato iz straha šta nosi sutra počeli više da štede. I Crnogorci su u pandemiji štedili više nego prije nje. Od početka godine depoziti u bankama iznosili su više od 4 milijarde eura, od čega se gotovo polovina odnosi na štednju građana. Pitali smo zato, gdje radije drže novac, u banci ili kod kuće? Pandemija koronavirusa dovela je do većeg rasta štednje. Novac koji građani uspiju da izdvoje sa strane najčešće čuvaju u banci. Prema posljednjim podacima od 30. oktobra, koje su banke dostavile centralnoj banci, depozit iznosi nešto više od 4 milijarde eura. Od toga na štednju fizičkih lica odnosi se gotovo polovina, 1,9 milijardi eura. Činjenica da su depoziti fizičkih lica zabilježili rast od 146,4 miliona eura ili 8,26% u odnosu na period prije početka pandemije kada su iznosili 1,8 milijardi eura, dovoljno govori o povjerenju građana u bankarski sistem. Građane Podgorice pitali smo štede li i gdje čuvaju novac. Odakle, mili brate, odakle da štedimo penzije? Na kartici, brate, ali sve potroši. Kad se može, kad se stiže od obaveza, da. Gdje ga čuvaš, u banci ili kod kuće? Pa nije baš za banku u smislu da nije tolika količina da bi se u banci oročavala. Kad mogu štedim. Gdje čuvaš taj novac, u banci ili kod kuće? U banci i kod kuće. Hvala puno. Ja ga praviš, nije mi teško tako. Umijemo da ga štedimo, evo, pokušavamo godinama da probamo, da naučimo da ga štedimo, ali nekako nam ne ide. Banke u Crnoj Gori pružaju svojim korisnicima razne povoljne načine na koje mogu da oroče i uštede svoj novac. Stabilan i siguran bankarski sistem je ključni faktor opredjeljenja građana da štede novac u poslovnim bankama. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. Premijer Iraka preživio atentat nakon napada dronom na njegovu rezidenciju. Vakcina protiv HPV-a u Crnu Goru stiže iduće godine. Ginekologe zabrinjava to što je sve više mladih djevojaka pozitivno na taj virus. Ekolozi sumnjaju da će projekat izgradnje hidroelektrane Komarnice ispoštovati ekološke standarde. Vlada bi, kažu, trebalo da počne da razmišlja o vjetro i solarnim elektranama umjesto realizacije davno prevaziđenih projekata. Institut za virusologiju, vakcine i serume Torlak zajedno sa ruskim partnerima do sada je proizveo 1,5 milijuna doza Sputnik V vakcine, kazala je direktorica tog instituta Vera Stojiljković. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je na Beogradskom sajmu treću dozu vakcine i ponovo apelovao na građane da se vakcinišu. Nakon vakcinacije Vučić je komentarisao i to što Srbija nije među zemljama pozvanim na online summit za demokratiju koji organizuje predsjednik Sjedinjenih Država. Kaže da svako ima pravo da ocjenjuje tuđu demokratiju na način na koji hoće. Komentarisao je i pismo američkih kongresmena u kojem se između ostalog navodi i da je predsjednik Srbije produbio korupciju. Video sam da je dokaz za korupciju činjenica da sam se trudio da nabavim respiratore, veštačka pluća i lekove za naš narod kada su veliki presretali avione i hteli da sve ode u njihove zemlje. One lepo da žive, a mi da lepo umiremo. Super, ja sam kriv za to. To nije dokaz nikakve korupcije, već moje borbe. Pa makar bio i Robin Hood iz jednog malog naroda koji se borio za svoj narod, za svoje ljude, to bih ponovio uvek i u budućnosti. I to ću uvek da uradim kad god je moguće, jer moj posao je da pomažem građanima Srbije, a ne da pomažem građanima Amerike. Evo i ostalih vijesti sa međunarodne scene. Protesti protiv strogih zakona o abortusu organizovani su u gradovima širom Poljske nakon što je smrt trudnice ponovo pokrenula javnu debatu o tom pitanju. Ljekari su u bolnici zbog komplikacija odbili da prekinu trudnoću dok je fetus, koji je pokazivao brojne deformitete, imao otkucaje srca, a žena je kasnije umrla od septičkog šoka. Poljski ministar zdravlja Adam Njedzielski obećao je da će izdati smjernice kako bi se razjasnilo kada su prekidi trudnoće dozvoljeni. 70 članova i pomagača najmoćnije mafijaške grupe u Italiji, Ndrangete, osuđeno je na najvećem suđenju mafiji od kraja 1980-ih. U Italiji se od januara vodi, kako ga nazivaju, maxi proces, u kojem se sudi stotinama osoba pod sumnjom da pripadaju i sarađuju sa ovom ozloglašenom grupom organizovanog kriminala. U sudskom postupku još 355 optuženika čeka na suđenje.
Irački premijer Mustafa Al-Kadimi prošao je bez povreda u napadu dronom na njegovu rezidenciju u Bagdadu. Ovaj napad predstavlja veliku eskalaciju u jeku tenzija izazvanih odbijanjem frakcija koje podržava Iran da prihvate prošlomjesečne rezultate parlamentarnih izbora, prenosi AP. Dvojica iračkih zvaničnika izjavila su da je 7 Al-Kadimijevih čuvara ranjeno u napadu sa 2 drona. U svijetu od karcinoma grlića materice koji izaziva HP virus godišnje oboli najmanje 570.000 žena, a umre njih oko 310.000. To je četvrto najčešće maligno oboljenje kod žena na globalnom nivou. Preciznih podataka za našu zemlju nema, međutim procjene ginekologa su da godišnje oboli oko 150 žena. Vakcina protiv HP infekcije u našu zemlju će stići tek na jesen iduće godine. Od karcinoma grlića materice najčešće oboljevaju žene između 30. i 55. godine. HPV infekcije i slab imunitet su glavni krivci za razvoj ove bolesti. Ginekologe zabrinjava što primjećuju da je sve više mladih djevojaka pozitivno na HP virus. Od ključne važnosti kod mlade devojke nije toliko opšti imunitet koliko taj lokalni imunitet. Kod mladih devojaka obično imamo i promjenu na grliću izazvanu bakterijskom i gljivičnom infekcijom koja lokalno oslabi imunitet, na što se nakalemi HPV virus i on izaziva vrlo brzo promjene kod tako mlade devojke, inkorporira se u DNK, znači ćelije na grliću materice i vrlo brzo pravi promjene. Ginekolozi kažu da je veoma teško utvrditi kada je nastala infekcija jer ona uglavnom prolazi asimptomatski. Kod muškaraca HPV infekcija visoko rizična i srednje rizična koja kod žene izaziva karcinom grlića materice, kod njih ne izaziva nikakve simptome. Muškarac može da bude pozitivan, a da nema nikakve simptome, a da pri tome bude prenosilac i da na kraju napravi ozbiljan problem na grliću žene. Jedno od rešenja je vakcinacija protiv HP virusa koja će u našoj zemlji početi na jesen sljedeće godine. A dok vakcina ne stigne, ginekolozi savjetuju prevenciju, redovne preglede i zaštitu tokom seksualnih odnosa. Najčešće greške u dijagnosti HPV infekcija kod mladih djevojaka, inače kod žena, jesu te što se zanemaruje, čeka se da dođe do neke simptomatologije. HPV infekcija, pogotovo infekcija visoko i srednjim rizičnim virusima koji izazivaju promjene i karcinom grlića materice, ne daje nikakve simptome. Onog trenutka kada dođu simptomi, to obično kažemo da je kasno. Kada vakcina protiv HP virusa stigne, prvo će je primati 9-godišnje djevojčice, utvrđeno je nedavnim planom Instituta za javno zdravlje. Vakcinu, međutim, mogu primati i muškarci i žene do 45 godina, te će se u slučaju da bude interesovanje vakcinacija sprovoditi i među starijom populacijom. Svjetska zdravstvena organizacija procjenjuje da bi broj HP infekcija vakcinacijom mogao biti smanjen za 40% do 2050, čime bi se spasilo bar 5 miliona života. Idejni projekat hidroelektrane Komarnica biće gotov do kraja ovog mjeseca. Iz Elektroprivrede su ranije poručili kako su urađene potrebne studije i da će biti ispoštovani ekološki standardi. Ekolozi sumnjaju u to. Poručuju kako bi sela u okolini Komarnice i poznati kanjon Nevidio mogli biti ugroženi. Kažu da se radi o ekološki neodrživom projektu te da hidrocentrala ne može nadomjestiti energiju termoelektrane Pljevlja. Ekolozi smatraju da nadležni treba da se okrenu savremenim energetskim potencijalima. Vlada bi, kažu, trebalo da počne da razmišlja o vjetro i solarnim elektranama umjesto realizacije davno prevaziđenih projekata. Dok se čeka rješenje za termoelektranu Pljevlja zbog sve rigoroznijih evropskih direktiva koje se tiču prelaska sa uglja na ekološki čistije izvore energije, ponovo se kao alternativa nameće ideja stara više od 4 decenije – izgradnja hidroelektrane Komarnica. Ekolozi kažu da Crna Gora ide unazad u vrijeme kada sve države Evropske unije koriste savremene metode proizvodnje energije i poručuju da je hidroelektrana Komarnica ekološki neodrživo rješenje. Izgradnja hidroelektrane na Komarnici dovela bi, kažu, do novih gubitaka na mreži, a već smo, kako dodaju, lideri u tome u Evropi. Postoje pukotine u tom kanjonu koje ne mogu da zadrže vodu. Znači, mi planiramo da napravimo neko jezero koje će biti kratkotrajno, odnosno više vode bi poniralo kroz to korito nego što bi išlo na turbinu. Građani Crne Gore su prošle godine preko 20 miliona eura platili gubitaka na mreži tehničkih, koliko Elektroprivreda platila ovih drugih. To se ne zna, ali gubici na mreži su 5 puta veći nego što sve mini hidrocentrale u Crnoj Gori proizvode električne energije. A zamislite koliku devastaciju one čine i pričinjavaju.
Da bi se nadomistila energija termoelektrane Pljevlja, bilo bi potrebno izgraditi 7 hidrocentrala, kažu naši sagovornici. Poručuju da nijedna država ne može biti energetski nezavisna ukoliko se ne okrene vjetru i suncu i pozivaju nadležne da odustanu od ideje o hidroelektrani Komarnica. Da bi trebalo 10 godina najmanje da se ta hidroelektrana izgradi, da je i dalje upitno oko životne sredine da li ima devastacije, da li će biti, neće li biti i tako dalje, da moraju da se još rade neki dodatni elaborati i tako dalje, a to bi koštalo recimo oko 300 miliona eura. I dalje se ne zna, a u isto vrijeme, da za recimo period od 4, 6 ili 8 godina možete napraviti vjetro i solarnih elektrana većeg kapaciteta. Znači, zbog čega raditi nešto takvo kada možete ovo da uradite da imate bolji efekat? Svako peto domaćinstvo instaliralo solarni panel veličine 20 metara kvadratnih na krovu, mi bismo proizvodili tačno toliko energije koliko bi nam davala hidroelektrana Komarnica. Ekolozi kažu da su ogorčeni odnosom nadležnih prema crnogorskim prirodnim bogatstvima. Navodeći primjer Biogradskog jezera, ekolozi poručuju da je presušivanje proces koji je čovjek ubrzao sječom šuma u okolini vodenih izvora, ali da se šteta mogla spriječiti. Jezero postepeno odumire, inače jezera imaju svoj vijek trajanja. Znači, jezero, ukoliko se ne zakrpe te rupe gdje se gubi naglo voda, ono će biti povremenog tipa, znači bit će aktivno nakon topljenja snijega, a tokom ljeta neće postojati. A Biogradsko jezero samo je jedan od primjera neodgovornog odnosa prema zaštiti životne sredine, poručuju ekolozi. Crna Gora, kažu, traži naftu u trenutku kada se Evropska unija obavezala da će smanjiti njenu upotrebu do 2035. Mi ulažemo u nešto što je protiv postulata održivosti i ekologije. Ne ulažemo, nego želimo da eksploatišemo neodrživi vid energije i da pritom rizikujemo da neki od tih tankera se izlije negdje 25 ili 28 km od naše obale, što bi bilo potpuno poražavajuće za nas kao destinaciju, da ne pričamo o živom svijetu i koliko bi to štete učinilo da mi kao Crna Gora, što je vrlo važno, niti ćemo, niti sada imamo način da se protiv toga izborimo. Mi nemamo flotu koja može to očistiti. Podsjetimo, iz vlade su kazali da će se do kraja godine znati da li ima nafte i gasa u crnogorskom podmorju, te da li će biti nastavljena dalja bušenja. Kazali su tada da su ispunjeni svi ekološki preduslovi, te da će u slučaju bilo kakve štete u podmorju reagovati italijanske flote.